Govoreći o radu Bijeljinske policije tokom januara, načelnik policijske uprave Bijeljina Stjepan Terzić ocjenjuje da je stanje bezbjednosti na području koje je u nadležnosti ove uprave zadovoljavajuće, ističući da je evidentirano 67 krivičnih djela, što je u odnosu na uporedni period lane smanjenje za preko 34%. Nadležnim tužilaštvima podneseno je 58 izvještaja protiv 67 lica zbog osnovane sumnje da su počinili 67 krivičnih djela. Među izvršiocima krivičnih djela zabilježena su 2 maloljetnika i 12 povratnika u izvršenju krivičnih djela. Koeficijent ukupne rasvijetljenosti krivičnih djela u izvještajnom periodu iznosi oko 89%. Moglo se čuti da je u januaru broj krivičnih djela opšteg kriminaliteta smanjen za oko 43% u odnosu na isti period prošle godine. U padu je i broj krivičnih djela protiv imovine. Za preko 22%, a od težih imovinskih krivičnih djela broj evidentiranih teških krađa je 5 i manje za 50% u odnosu na 23. godinu. Evidentirano je jedno krivično djelo razbojništva koje je rasvijetljeno. Broj krivičnih djela protiv života i tijela je manji za 25% u odnosu na januar 2023. U izvještajnom periodu evidentirano su i 22 krivična djela iz kategorije ostalih krivičnih djela opšteg kriminaliteta, od čega je 10 krivičnih djela nasilja u porodici i 3 krivična djela ugrožavanja sigurnosti. Tokom prvog mjeseca u ovoj godini operativnim radom policije evidentirano je 15 slučajeva zloupotrebe opojnih droga, od čega su 3 krivična djela i 12 prekršaja. Policijski bilten pokazuje da je u januaru evidentirano i 5 krivičnih djela iz oblasti privrednog kriminaliteta. Kada pričamo o krivičnim djelima privrednog kriminaliteta, podnesena su 3 izvještaja za 5 krivičnih djela protiv 3 lica i ukupna materijalna šteta pričinjena ovim krivičnim djelima iznosi preko 1,5 milijuna konvertibilnih maraka, a protivpravna imovinska korist također preko 1,5 milijuna konvertibilnih maraka. U izvještajnom periodu dogodile su se i 84 saobraćajne nezgode, u kojima je 7 lica teže, te 24 lica lakše povrijeđeno. Nismo imali u izvještajnom periodu nezgoda sa smrtno stradalim licima. Tokom mjeseca januara i saobraćaja isključeno 117 vozača, kao i 16 vozila. Javni red i mir u januaru narušen je 43 puta, a pričinjena su 63 prekršaja od strane 59 lica, od kojih se 19 lica pojavljuje kao povratnici u izvršenju prekršaja. Za naprijed navedene prekršaje policijski službenici policijske uprave Bijeljina podnijeli su 12 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdali 43 prekršajna naloga. Nije bilo narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, izvršenje od strane 5 ili više lica, a najveći broj izvršenja prekršaja zabilježen od strane jednog lica u stvari 31 slučaj, dok je učestvovanje 2 do 4 lica u izvršenju prekršaja evidentirano u 12 odvojenih slučajeva. Po mjestu izvršenja prekršaja najveći broj se odnosi na otvorene prostore, ulice i trgove, potom na ugostiteljske objekte neposredna blizina ugostiteljskih objekata, na dvorište porodičnih kuća i stambenih zgrada, te na javni nekategorisani putevi na parking prostore. U strukturi prekršaja najveći broj se odnosi na tuču i fizički napad, gdje je evidentirano 23 prekršaja, potom na vrijeđanje 15 prekršaja, svađa, vika, vriska i nepristojno ponašanje gdje imamo evidentiranih 5 prekršaja, te na ugrožavanje bezbjednosti prijetnjom napada na život i tijelo gdje su evidentirana 2 ova prekršaja. Po polnoj strukturi najveći broj izvršilaca su muškarci, i to 52 lica, dok se 7 lica ženskog pola pojavljuju kao izvršioci prekršaja. Od osnovnih uzroka narušavanja javnog reda i mira izdvajaju se međukomšijska i slična netrpeljivost, bahato i drsko ponašanje, utjecaj alkohola, kao i sticanje materijalne koristi, navode u bijeljinskoj policiji. Govoreći o ilegalnim migracijama u ovoj upravi kažu da u januaru ove godine nije evidentirano niti kontrolisano ni jedno lice afroazijskog porijekla na području u operativnoj nadležnosti policijske uprave Bijeljina.